privedena 3 inženjera osumnjičena da su strancima odavala tajne iz Valjevskog Krušika. Ponedeljak, 22. jul 2024. godine u 15:45. Trojica inženjera, osumnjičena da su u dužem vremenskom periodu u stranoj državi odavala vojne i druge poverljive tajne iz Valjevskog Krušika, privedena su u akciji BIA, Vojno-bezbednosne agencije, MUP-a Srbije i Višeg javnog tužilaštva u Valjevu. Uhapšeni su MO 1987, DL 1960 i DM 1961, svi iz Valjeva, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo špijunaža, saopštio je MUP Srbije. Osumnjičeni su bivši i sadašnji inženjeri u holding kompanije Krušik iz Valjeva, koji su neovlašćeno iznosili poverljivu poslovno-tehničku dokumentaciju iz ove kompanije i ustupali je inostranoj organizaciji, a na štetu bezbednosnih, odbrambenih, vojnih i drugih interesa, kao i slabljenje moći Republike Srbije, precizira se u saopštenju. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će, uz krivičnu prijavu, biti privedeni tužiocu. Kako RTS saznaje, postoje osnovi sumnje da su inženjeri koji su privedeni tokom 2024. kontinuirano ostvarivali kontakte sa državljanima Severne Makedonije, zaposlenima u kompaniji JAC Group, na čijem je čelu ŠD, ovaj makedonski biznismen je, u akciji BIA, VBA i Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, 11. novembra 2019. godine bio uhapšen sa penzionisanim inženjerom UPD Prvi Partizan AD iz Užica i još dvojicom inženjera u tom privrednom društvu, zbog sumnje da je kao vlasnik PDAC Group iz Skoplja preko penzionisanog inženjera UPD Prvi Partizan dolazio u posed poslovno-tehničke dokumentacije i podataka koji se odnose na tehnologiju izrade pojedinih mašina, odnosno na tehnologiju izrade oružja i municije, a koju je razvilo PD Prvi Partizan. Međutim, posle samo mesec dana, ŠD je pušten u zemstvo od 200.000 evra da se brani sa slobode. Postupajući tužilac odbacio je krivičnu prijavu protiv njega, nakon što je 21. januara 2021. godine na ime oportuniteta uplatio 29.393.925 dinara. Makedonski biznismen je tako oslobođen sumnje za krivično delo davanja mita u obavljanju privredne delatnosti.